Dobroveče, u dnevniku radio televizije Novi Pazar. Na samom početku dnevnika pogledat ćemo kratko najvažnije vesti događaja dana, a opširnije ćemo o svemu govoriti u nastavku dnevnika. Prvi konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Vašov, započeo oproštajne posete institucijama i političkim partijama. Od sutra pa do 27. avgusta u dvorani Pendik održat će se novopazarski letnji vašar. Uspešna letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi, dobar odziv humanih pojedinaca u Novom Pazaru. Doha Group, novi generalni sponsor fudbalskog kluba Novi Pazar. U sredu sunčano i toplo vreme, temperatura do 32 stepena. Tradicionalni, nikada veći, novopazarski letnji vašar. Izlagači će kupcima ponuditi neodoljive popuste na širok asortiman robe i proizvoda. Najveća shopping manifestacija u regionu, novopazarski letnji vašar, od 23. do 27. avgusta, radno vreme vašara od 10 do 21 čas. Vidimo se u dvorani Pendik. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Vašov, posetio je danas gradsku upravu i održao oproštajni sastanak sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Bišecem i njegovim sagovornicima. Oni su razgovarali o tome šta je realizovano u protekle dve godine, a zašto je nadležan bio generalni konzulat, prvo diplomatsko predstavništvo neke države u Novom Pazaru. U trenucima kada su diplomatske veze između zemalja na historijskom maksimumu, Generalni konzulat Republike Turske i grad Novi Pazar čine most povezivanja i primjer su produktivne saradnje. Na kraju svog mandata u Novom Pazaru, generalni konzul Bašar Vašov sastao se sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem, osvrćući se na dosadašnju saradnju i brojna zajednička postignuća. 2,5 yıl önce 15 Mart 2021 tarihinde Novi Pazar Başkonsolosu olarak göreve başladım. Tokom mog mandata i otvaranja konzulata u Novom Pazaru od 2021. godine svjedočio sam snažnom jačanju veza između naših zemalja. To je i plod dobrih odnosa predsjednika Erdoana i Vučića. Zajednički projekti i inicijative koje smo realizovali doprinijeli su ne samo ekonomskom razvoju, već i kulturnoj i društvenoj razmjeni, te jačanju naše zajedničke tradicije. Zahvalan sam gradonačelniku Biševcu i svim građanima Novog Pazara na toplom prijemu i spremnosti za saradnju. Nadam se da će budući odnos između Turske i Novog Pazara nastaviti da rastu u istom duhu saradnje i međusobnog poštovanja. Sredinom septembra moja misija ovdje prestaje. Meni je poznato ime novog konzula. Novi Pazar će biti uvijek u našem srcu. Vašov je u Novom Pazaru proveo drugi dio svog mandata. Kao prvi generalni konzul u ovom gradu, realizacijom mnogih značajnih projekata, trasirao je put turske diplomatije u Sandžaku. Njegova misija nije bila samo formalna i nailazila je na podršku grada i njegovih institucija. Pa evo, danas je bila prilika da se zahvalimo na svem onome što je uradio za građane Novog Pazara, za Sandžak, za građane ovog dela Srbije. Sigurno smo mu zahvali na angažovanju i svi smo upoznati sa njegovom aktivnošću i želi koje je pokazivao da doprinese što bolje odnosi između, ja kažem, između grada Novog Pazara i Republike Turske, između Sandžaka i Turske, Srbije i Turske, tako da je sigurno njegovim angažovanjem u potpunosti i opravdano otvaranje ovog konzulata, da je otvaranje konzulata i rezultat
sve bolji diplomatski odnosa između dve države i sigurno doprinos dva predsednika Vučića i predsednika Erdogana, tako da mu poželimo uspešnu diplomatsku karijeru, a i sigurno smo da Novi Pazar ima još jednog prijatelja više gde god da se nalazi na bilo kojoj funkciji. Znamo da sigurno Novi Pazar će u srcu i da će gledati da doprinose srpku poziciju, bude Novom Pazaru, građanima Novog Pazara. Kroz koordinaciju ambasade, konzulata i grada, Novi Pazar je postao centar saradnje između Srbije i Turske. Dok konzul Bašar Bašol završava svoj mandat, postignute inicijative i projekti pokazatelj su čvrstih osnova koje su postavljene. Oproštajne sastanke Bašar Bašol imao je i u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. On je razgovarao sa predsjednicom vijeća, ali i sa njenim saradnicima. Nakon sastanka sa gradonačelnikom Novog Pazara, generalni konzul Bašar Bašol je kao dio zajedničkih aktivnosti svoje diplomatske misije posjetio Bošnjačko nacionalno vijeće. Sastanak ima i simbolički značaj, kao vid pažnje koju je Bašol pružao Bošnjacima u Sandžaku. Moja posjeta Bošnjačkom nacionalnom vijeću potvrđuje naše trajne veze i već simbolizuje duboko poštovanje koje osjećamo prema Bošnjacima. Zajedno i uspješno smo radili sve ovo vrijeme. Ovo je ključna institucija za saradnju sa Bošnjacima Srbije. Danas su mi uručili i plaketu. To mi mnogo znači. Bošnjačko nacionalno vijeće u Generalnom konzulatu Republike Turske prepoznaje snažnog partnera i prijatelja. Saradnja sa Bašarom Bašolom dostigla je izuzetno visok nivo, smatra predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković. Bošnjačko nacionalno vijeće, kako je istakao, imalo je odličnu saradnju sa konzulatom Republike Turske u Novom Pazaru i ja bih željela da istaknem činjenicu i značaj otvaranja zapravo prvog stranog diplomatskog predstavništva u Sandžaku generalno, samim tim u Novom Pazaru. To je na neki način i uzrokovalo i rezultiralo činjenicom da se nakon toga otvori konzulat Republike Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru, što je izuzetno značajno. Sa druge strane, otvaranje ovog konzulata za nas Bošnjake nije bilo samo otvaranje, da kažemo, diplomatskog predstavništva, već je ono značilo i jačanje veza dvaju bratska naroda, to su Bošnjaci i Turci, i u tom smislu smatramo, upravo kako je konzulista, kao da Bošnjaci jesu most spajanja između Republike Turske i Republike Srbije i sa druge strane veliki broj naših Bošnjaka živi u Republici Turskoj i za njih je posebno značajan ovaj moment gdje su kroz same usluge konzulata imali prilike da im sve to bude dostupnije. Tokom svoje diplomatske misije Bašar Bašol je sarađivao sa dva saziva Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Bašol održao je oproštajni sastanak sa rukovodstvom Sandžačke demokratske partije. Njime zahvalio za saradnju. Sa generalnim konzulom Turske u Novom Pazaru Bašarom Bašolom razgovarali su predstavnici rukovodstva SDP-a, osvrnuvši se na period pre 2,5 godine kada je Bašol došao u Novi Pazar. Razgovaralo se o tome i da li je konzulat bio pravi potez za ovaj grad. Tako da smo se složili da to je bilo pravi potez pre svega za Novi Pazar, Sandžak, a onda i za Tursku i Srbiju. Mi smo ponosni i ono što stalno govorimo da je Sandžak most povezivanja Sandžaka i Beograda i svjesni smo da odnosi između dve države su na istorijskom vrhuncu, da nikad nisu bili ovakvi i svjesni smo da samo jaka i postojana Turska je garant dobrih dešavanja i na Balkanu i celom ovom području kad imate jednu takvu sigurno svjetsku silu sa svojom ekonomijom, sa svojom pre svega diplomatijom koja ima veliko iskustvo, kada imate prijatelje da pitate za neki savjet od onih nekih tehničkih stvari u razgovorima, mi koji ne znamo, saznali smo da je preko 3200
konzularnih usluga za ove 2,5 godine konzulatu radio, tako da to je sigurno koristilo i privrednicima i ljudima koji su odavde porekli, imaju dvojno državljanstvo, svim mnogobrojnim radnicima koji rade u turskim firmama trenutno u Srbiji, pogotovo u ovom delu koji je bliži Novom Pazaru. Poželjeli smo konzulu sve najljepše u njegovom budućem diplomatskom poslu, da ovaj Novi Pazar mu bude jedna samo oskušna daska i da ono što je znamo odavde i u video i preko njega nikad nismo konzulat preskakali šta je god trebalo, znači uvijek smo sa njima obraćali zadnje 2,5 godine. To je nama istinski olakšalo to funkcionisanje, ovaj, bespotrebne putovanje do Beograda ili do Ankare, to smo rešavali na najbrži mogući način. Generalni konzul Turske u Novom Pazaru zahvalio se na saradnji i dobrim odnosima sa predstavnicima SDP-a. Na početku svog govora želim da se zahvalim predsjedniku Nihadu na ovako lijepim riječima. Ono što želim da kažem da je on i njegov tim uvijek bio nama na podršci, znači od samog osnivanja generalnog konzulata do dan danas su nam ukazivali gostoprimstvo i lijep doček. I svrha našeg postojanja na ovom prostoru jeste da damo doprinos jačanju odnosa između Republike Turske i Republike Srbije i da budemo na usluzi kako našim građanima, tako našoj braći. Jedan dio našeg djelovanja odnosio se na saradnju sa političkim partijama i ono što želim da kažem da smo uvijek imali lijepu saradnju sa SDP-om i sa predsjednikom Nihadom. Još jednom želim da se zahvalim na gostoprimstvu koje nam je ukazao. Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Suleiman Ugljanin ocijenio je da je generalni konzul Republike Turske za 2,5 godine učinio mnogo dobrih stvari, te da je svojim djelovanjem doprineo stvaranju pozitivne političke klime i harmonije u ovoj regiji. Turski konzul naglasio je da će iz Novog Pazara poneti pozitivne utiske i o saradnji sa političkim partijama, među kojima je SDA. Sa gospodinom konzulom i mi kao stranka i Bošnjačko nacionalno vijeće imalo je mnogo uspješnih projekata, ali najvažnija stvar da je otvaranje generalnog konzulata ohrabrilo Bošnjake, građane Turske porijeklom iz Sandžaka, da češće dođu, da obilaze ovaj kraj i da je otvaranje ovog konzulata dalo njima osjećanje i političke, i pravne, i ekonomske sigurnosti kad dođu ovde. Buradaki görev süremiz boyunca siyasi tokum svog mandata imali smo blisku saradnju sa političkim partijama, a među njima i sa gospodinom Sulejmanom i sa SDA. I ja želim da iskoristim ovu priliku da im se zahvalim na gostoprimstvu i domaćinskom dočeku koji su nam ukazivali tokom svog mandata ovdje. Tokom svog mandata smo se trudili da damo doprinos shodno svojim mogućnostima razvoju odnosa između Srbije i Turske. Oproštenu posetu sa predstavnicima političkih stranaka u Novom Pazaru, turski konzul Bašar Bašol završio u stranci Pravde i pomirenja, gde je razgovarao sa predsjednikom te stranke Usamijom Zukorlićem. Imali prilike da sumiramo utiske njegovog boravka u Sandžaku i Republici Srbiji i sve ono što je urađeno od strane Republike Srbije za ovaj narod i za ovaj kraj Republike Srbije. Mi smo mu svakako poželjeli hajrli put u završetku misije u Sandžaku i izrazili želju da se sjeća Sandžaka u pozitivnom svjetlu gdje god bude išao. Mi i Sandžak odlazimo sa lijepim impresijama i lijepim uspomenama i uvijek ćemo se sjećati. I jedan od razloga toga što imamo, znači, prijatelji poput vas, ja želim da iskoristim ovu priliku da vam se zahvalim na gostoprimstvu koji ste nam ukazali. Mi našu braću u Sandžaku vidimo kao most saradnje između Republike Srbije i Republike Turske. U Novom Pazaru sutra pa do 27. avgusta održat će se tradicionalni novopazarski letnji vašar. Robu široke namene ponudit će više od 100 izlagača, a po promotivnim vašarskim cenama i popustima u dvorani Pendiki na štandovima na parkingu dvorane. Radno vreme vašara, kako su najavili organizatori, bit će od 10 do 21 čas.
U drugoj avgustovskoj akciji dobrovoljnog davanja krvi prikupljeno je 59 jedinica te dragocene tečnosti. Na akciju je došlo 69 građana, ali njih 10 ovoga puta nije moglo da da krv iz zdravstvenih razloga. Uspešna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novom Pazaru. Bez obzira na visoke temperature, Novopazarci su pokazali koliko su humani i koliko znaju da doprinesu ovakvim akcijama. Letnja kampanja se upravo zato i sprovodi. Danas smo ovde bili u Novom Pazaru. Odziv je bio odličan što se nas tiče. Preko 50 sugrađana vaših se odazvalo i došlo danas na akciju. Leto je poznato kao period kada dolazi do smanjenog priliva i da se smanjuju naše rezerve krvi. Nadamo se da, kao što i do sada smo uvek uspevali da taj problem rešimo i prevaziđemo, da ćemo i ovaj put uspeti. Ne odustajemo od toga, nastavljamo dalje. Sutra smo u Raškoj, a što se tiče Novog Pazara, zaista neverovatno gostoprimstvo i zaista hvala svima na iskazanoj humanosti. Leto je vreme kada su sve krvne grupe deficitarne i neophodno je što više zdravih ljudi da se odazove redovnim akcijama Instituta za transfuziju krvi Srbije. U ovom trenutku A i nula i sve negativne su, da kažem, problem, ali suština je da je svaka krvna grupa podjednako važna i da ljudi treba da se odazivaju konstantno, da dolaze da daju. Naš cilj je da uvek imamo stabilne rezerve, da u svakom trenutku možemo da reagujemo, da ukoliko dođe do nekih nepredviđenih situacija, da možemo da učinimo sve što je do nas, a za to je, ponavljam, potrebno da imamo uvek stabilne rezerve, znači da ljudi dolaze, da daju krv redovno, da se sete da njihovo malo nekome znači sve. Naredna akcija u Novom Pazaru biće održana za 2 nedelje. U sredu 23. avgusta sa početkom od 20 časova u Novopazarskom kulturnom centru biće održan festival Dan zaoveka pod sloganom Za one koji više nisu sa nama, za one koji tek dolaze. O kakvom festivalu je reč? On se prethodnih 9 godina održava, odnosno 9 puta održava u našoj susednoj opštini, komšijskoj opštini, rock'n'roll prijateljskoj, ako se nevim, opštini Raška. Tim povodom gost Dnevnika radio televizije Novi Pazar je Tigrin Kačar, pa usudit ću se da kažem entuzijasta, neko ko pokušava da oživi, a čuva sećanje na nekada bogatu rock scenu Novog Pazara. Dobrodošao. Hvala, dobro vas našao, hvala na pozivu. Pa evo, zadovoljan sam što je ove godine u Novom Pazaru i eto, 9 put smo ga u Raški radili. To je jednostavno ta neka osnovna ideja od pre 15. godina, kad je spontano na godišnjicu smrti našeg prijatelja, pokojnog Veselina Gacaferija Veska iz Raške, kojeg svi znaju i ovde muzičari. Mi smo inače generacije koje od onih srednjoškolskih dana rokerski, družimo se i hvala Bogu do dana današnjeg. Tako da nekih godina je to, naše aktivnosti u muzici su prešle u pomaganje mladim muzičarima. Tako da i ovaj festival Dan za uvijek je upravo sa, u suštini, evo što kaže i slogan, sećanje na, u čast, u stvari u čast ovih naših pokojnih prijatelja koji su nas napustili, a kao podrška mladim muzičarima uopšte. Tako da mnogo bendova je mladi iz našeg kraja prošlo kroz tih 9 festivala Dan za uvek u Raški i mnogo poznatih. To je suština da mi spajamo mlade muzičare sa poznatima. Tako da to smo uspevali dole. Ovdje sad za prvi put u Novom Pazaru malo je škakljivo bilo da se organizuje par dana. Kako smo radili, mi smo po 3 dana u Raški radili. Sad smo odlučili da ga uradimo jedno veče, čisto da ljudi dobiju informaciju i da vide suštinu te naše misije. Da kažem, i onda drago mi je da smo uspeli da opet skupimo sve kvalitetne muzičare. Ovdje je suština da se izvode onaj autorske kompozicije, jer mi to utičemo na mlade da se bave autorstvom, da se bave usavršavanjem uopšte u toj sferi i napredovanjem. Pa evo sad imamo sreću ove godine da nam je s tajmingom uspio da se uklopi i Adem Mehmedović, tako da
njega ovako markiram kao, ajde ne kažem sad zvezda večeri, ali to je, Adem je u ovom trenutku predstavnik mladih muzičara Novog Pazara. Nažalost, nemamo bend u ovom trenutku, ali nadam se da će da bude. I to toliko i nije važno. Važno je da predstavimo mlade, uspešne muzičare i uopšte ljude iz tog dela kulture. Eto, osim Adema Mehmedovića, koji je zasigurno jedan od najboljih mladih pijanista u svetu, nastupat ćete i vi kao organizatori sa Sigmom. Ko su još učesnici koji će izvoditi svoje numere? Pa evo, imamo ajde da kažem, mladi bend. Oni su prošle godine snimili album, ali su ljudi koji su odavno u muzici, grupa De Sad iz Raške, interesantan ovako bend. Onda imamo Vesko Tribute Band iz Raške, to su stari muzičari, Veskovi prijatelji. Oni će da nastupe sa poluakustičnom jednom varijantom. Onda Sigma, Amir i ja smo tu sa, pošto nas je Fici pre 4 godine napustio, onda smo mi sad napravili s prijateljima, sa Vladom Profilovićem i Rifatom Rifatovićem, jednu kombinaciju, vrlo interesantnu, tako da izvodimo Sigmi repertoar. I na kraju će da bude Petar Rakić sa njegovim kvartetom, jazz kvartetom iz Kosovske Mitrovice. To su stari, poznati u celom svijetu jazz muzičari i meni drago da smo Adema uklopili da nastupi upravo s njima. Tako da što, eto, drago mi je, imamo izuzetno kvalitetan program sa tako širokom lepezom stilova i bit će, obzirom da je u koncertnoj dvorani dva i nešto sata ljudi treba da sede u stolici, nadam se da im neće biti dosadno jer su, napravili smo program, bit će 4 bloka po pola sata. Nadam se da će da im bude interesantno. Kakve su nekde očekivanja za dalji razvoj ovog festivala? Verujete da će on opstati na toj sceni kulturnog Novog Pazara? Ja sam uveren, da nisam uveren da će da uspe, ne bi se ni angažovao. Jer računam upravo na ove mlađe generacije i cilj je da, ja bi najsrećniji bio da već od sledećeg budu organizatori mlađe generacije, muzičari mlađi od mene, gdje bi ja bio gost, a ne organizator. Tako da suština je da mlade, i ovo da poručim mladim svim muzičarima, ovo je poziv za njih da se angažuju, da budu aktivni, da učestvuju u svim ovim projektima. Tako da nadam se da, a ima naravno Novi Pazar kao veliki grad, pa cijela okolina, naravno da ima mnogo, mnogo talenata, a ne samo talenata, nego i kvalitetnih i muzičara i ostalih kvalitetnih umetnika. Tako da nadam se da će ovo da bude baza za jednu ozbiljnu ovako prezentaciju jednog dela kulture ovog kraja. Ja ću vam zahvaliti za izdvojeno vreme i za to što ste bili gost Dnevnika radio televizije Novi Pazar. Poželit ću vam uspešan festival Dan zauvek i da on traje, da postane tradicionalan u Novom Pazaru, da postane sastavni deo kulturnih zbivanja u ovom gradu. Hvala vam lepo. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, na početku sam kazao, u sredu, 23. avgusta u 20 časova u Novopazarskom kulturnom centru, koji je i pomogao ovu manifestaciju zajedno sa gradom Novim Pazarom, festival Dan zauvek od 20 časova, ulaz se neće naplaćivati. To je ujedno bio poziv za taj događaj. Ostanite dalje uz Dnevnik. Grupacija Doha Novi je generalni i naslovni sponsor fudbalskog kluba Novi Pazar, pa će klub od danas na svojim dresovima zvanično nositi naziv novog sponzora, saopšteno je iz tog superligaša. Paraf je stavljen, kako navode, na sponzorski ugovor za period od 3 godine. Ugovor su potpisali generalni sekretar fudbalskog kluba Novi Pazar Fikret Međedović i direktor grupacije Doha Denis Hadžibulić. Ustanova za sport i Sportski savez Novog Pazara organizuju besplatnu školu plivanja za sve zainteresovane đake osnovnih škola. Škola plivanja bit će održana od 25. do 29. avgusta u periodu od 10 do 11 časova. Sportski savez Novog Pazara i Ustanova za sport Novi Pazar
i pored besplatne škole pljuvanja za učenike mlađe školskog uzrasta tokom cijele školske godine, zbog velikog interesovanja roditelja odlučili smo za jednu mini školu pljuvanja koja je potpuno besplatna. Prijave su u toku u kancelarijama Sportskog saveza u sportskoj dvorani Pendik. Cilj ove mini škole plivanja je da deca se oprobaju u plivanju, probaju sve tehnike plivanja i naravno potpuno besplatno nauče da plivaju. Sa polaznicima rade licencirani treneri iz plivačkih klubova u Novom Pazaru. I sutra pretežno sunčano i toplo vreme, samo i u planinskim predelima uz izolovani razvoj oblačnosti moguća kratkotrajna kiša ili pljusak, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 16 do 23, maksimalna dnevna u Novom Pazaru do 32 stepena. Vesti dana i na kraju dnevnika. Prvi konzul Republike Turske u Novom Pazaru, Bašar Bašol, započeo oproštajne posete institucijama i političkim partijama. Od sutra pa do 27. avgusta u dvorani Pendik održat će se novopazarski letnji vašar. Uspešna letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi, dobar odziv humanih pojedinaca u Novom Pazaru. Doha Group, novi generalni sponsor fudbalskog kluba Novi Pazar. U sredu sunčano i toplo vreme, temperatura do 32 stepena. Pratili ste dnevnik, hvala za vašu pažnju i poverenje, želim vam prijatno večer.